Za projekat investicionog održavanja fiskulturne sale na Livadama, osnovna škola Zmajova Jovanović dobila je sredstva od pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu. Osnovna škola Jovan Jovanović Zmaj je dobila 1,5 milijuna dinara za sanaciju krovne konstrukcije i zamjenu stolarije. Taj projekat je, njegova realizacija je u toku, tako da mi nastavljamo sa našim strateškim opredeljenjem da preko konkursa za sanaciju, opremanje i izgradnju sportske infrastrukture, da nam ciljna i osnovna grupa koju podržavamo budu škole i veoma veliki broj škola, fiskulturnog sala, terena smo uspjeli da opremimo. Prema rečima direktorke škole, ovo je stara sala u koju godinama nije ulagano, te stoga nije ni korištena u svrhu održavanja nastave, a nakon rekonstrukcije sala će imati novu namenu. Ministarstvo prosvete je nagovestilo da bi trebali da pređemo u jednosmenski rad, pa mi kao škola želimo da pređemo u jednosmenski rad i da na taj način omogućimo da i ova sala bude aktivna, da možemo u njoj da radimo. S obzirom da imamo salu u okviru škole i ova sala, praktično bi imali mogućnost da 4 odeljenja u isto vreme rade fizičko vaspitanje i time bi oslobodili određen prostor u školi gdje bi mogli da krenemo sa tim jednosmenskim radom od 1. do 8. razreda. Prema konkursnoj dokumentaciji predviđeni su radovi na zameni krova, oluka i spoljašnje stolarije, kao i zaštita fasadnih zidova od uticaja podzemne vlage i izrada hidroizolacije, a u planu je i sanacija interijera objekta, odnosno uređenje unutrašnjih zidova. Podršku za realizaciju ovog projekta dala je i opština Ruma. Objekat škole Zmajova Jovanović na Livadama nekada je bio fiskulturna sala. U planu škole je da to bude i u budućnosti, a najverovatnije će se tako i desiti nakon 1. juna za kada je zakazan završetak radova na objektu. Za Sremsku televiziju iz Rume, Vesna Samardžija.